I na ovogodišnjoj opštinskoj smotri muzičko-folklornog stvaralaštva dece u Staroj Pazovi primetan je manji broj grupa. U oba uzrasta, u mlađem i starijem, grupe su imala samo 4 kulturno-umetnička društva. Mladost iz Nove Pazove, Janko Čmelig iz Stare Pazove i Pazovački i Novobanovački Branko Radičević. Društva iz Golubinaca, Belegiša, Starih Banovaca na smotri nisu prisutna već nekoliko godina. I dok se kvantitet polako gubi, po kvalitetu je staropazovačka opština i dalje na samom vrhu. Većina grupa koje su danas nastupile na ovoj opštinskoj smotri pokazale su jedan ovako dosta visok nivo kvalitete izvođenja. Čak i ove dve grupe koje nisu predložene za zonsku smotru bile su ovako solidne, ali to su ovako dosta mlade grupe i neiskusne, tako da se to... da su to neki razlozi do kojih nisu one prošle dalje. Od ukupno 13 dečjih ansambala na zonsku smotru plasiralo se 11. U kategoriji narodne tradicije nastupila su dva društva, Janko Čmelig i Branko Radičević iz Stare Pazove, i oba idu u viši rang takmičenja. U mlađem uzrastu takmičenje nastavljaju grupe kulturno-umetničkih društava Branko Radičević iz Novih Banovaca, Mladost iz Nove Pazove, Janko Čmelig i Branko Radičević iz Stare Pazove. Sva ova društva, kao i omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove, imaće na zonskoj smotri predstavnike i u starijem uzrastu. Savez amatera opštine Stara Pazova biće organizator i zonske smotre muzičko-folklornog stvaralaštva dece 7. maja.